Poslanici vladajuće većine nemaju dilemu da je Ustavni sud prekršio zakon, pošto nije blagovremeno, to jest pola godine unaprijed, obavijestio zakonodavnu vlast da su sudije Hamdija Šarkinović i Mevlida Muratović stekli uslove za starosnu penziju, čime je automatski trebalo da prestane njihova sudijska funkcija. Iako je mandat Šarkinoviću istekao 5. januara, a Muratović ističe u februaru, spekuliše se kako je Šarkinoviću penziju trebalo da ode još prošle godine, a Muratovićeva prije 7 godina. Ono što je dužnost i što je javna funkcija, to se mora vršiti na tačno određen način. Tačno se zna kad počinje i tačno se zna kad prestaje. I oko toga ne može biti ovlašćujućih normi. Dakle, ovdje se ne ugrožava ni jedno pravo, već se radi o tome da je ugroženo funkcionisanje pravnog sistema od strane neodgovornih pojedinaca koji gaze Ustav i koji neće da izvrše ono što je njihova dužnost. Predsjedavajuća Ustavnog odbora Simonida Kordić iz Demokratskog fronta ocjenjuje kako bi Ustavni sud morao snositi odgovornost ako se pokaže da su u donošenju njegovih odluka učestvovale i sudije kojima je po sili zakona morao prestati mandat. Činjenica da ovo da su dvoje sudija Ustavnog suda obavljali poslove sudija, odlučivali, učestvovali u raspravama, iako su po Ustavu, znači direktnom primjenom ustavne norme i zakonske norme i zakona o Ustavnom sudu, bili van mandata, proizvodi druge potencijalne dalekosežne pravne posljedice. Hoće li nakon 9. februara, kada sutkinji Muratović istekne mandat, i Ustavni sud ući u opasnost od blokade rada, odnosno nemogućnosti usvajanja odluka, pošto će umjesto 7 brojiti 5 sudija, od kojih 4 čini kvorum. Pitanje ima težinu tim prije što su dvojica sudija, Milorad Gogić i Miodrag Iličković, često imali izdvojena mišljenja prilikom odlučivanja. Sa druge strane, izbor dvoje novih sudija u ovom trenutku se čini kao nerješiv zadatak. Iako se na oglas javilo 12 kandidata, za njihov izbor neophodno je da volju imaju i vlast i opozicija, pošto ih bira kvalifikovana većina u parlamentu, koja podrazumijeva dogovor najmanje 2/3 ili 3/5 poslanika. Da nekako apelujemo svi da dođemo do rješenja da se sudije Ustavnog suda, da se popuni Ustavni sud i da se ovdje dođe do konsenzusa o glasanju za određena rješenja u Ustavnom sudu, jer bojim se da ulazimo u neku vrlo opasnu zonu.